Tokom trajanja zabrane kretanja, poljoprivrednici, uz odgovarajuću potvrdu, mogu slobodno da se kreću od svoje kuće do njive. Predsjednik opštine Varvarin i komandant opštinskog štaba za vanredne situacije Vojkan Pavić ističe da poljoprivrednici slobodno mogu da odu do svojih parcela na poljoprivrednim mašinama uz poštovanje svih preventivnih mera. Što se tiče poljoprivrednika, pošto smo mi poljoprivredna opština, svi poljoprivrednicima je dozvoljeno da odu i da obrađuju na svojim imanjima sa time što moraju da poštuju propise, da idu sa traktorima i znači prema onim uslovima kako je dato, a drugo, i kad je vreme policijskog časa, isto mogu da se ponašaju, ali su u obavezi da upute zahtev Ministarstvu poljoprivrede, ali dok ne dobiju to, oni mogu slobodno da koriste od ujutru od 5 časova do 20 časova uveče. Slobodno mogu da idu, da se kreću, ali onako kako je predviđeno da na traktoru bude jedan čovjek, mašina iza traktora i da bi mogla setva da se obavi što bolje.